Zbog najavljenih nepogoda na snazi je i meteo alarm. Republički hidrometeorološki zavod najavio u podne da su naredne dva sata u Bačkoj i Banatu, ali i centralno, jugozapadno i južnoj Srbiji, kao i na širem području Beograda, očekuje kratkotrajne kiše ili pljuskovi. Podsjetimo, ranije je objavljeno upozorenje za lokalnu pojavu grmljavinskih nepogoda sa većim količinom padavina i jakim olujnim vetrom u zoni padavina. Danas nestabilno sa lokalnom pojavom grmljavinskih nepogoda sa jakim pljuskovima za kratko vreme, ponegde sa gradom i kratkotrajno jakim olujnim vetrom u zoni pljuska, navedeno je upozorenju. I za područje Beograda na snazi upozorenje da se danas nestabilno vreme, posle podne i uveče sa pljuskovima i grmljavinom koji će u pojedinim delovima grada i okoline biti izraženiji, pa se očekuje veća količina padavina za kratko vreme, jaki olujni vetar u zoni pljuska.